Tema ovog seminara je hipoparatiroidizam. Govorit ćemo o bolestima paraštitarskih žlezda koje su u hipofunkciji. Prvo kratko podsjećanje o homeostazi kalcijuma. U fiziološkim uslovima serumski kalcijum se održava u uskom opsegu od 2,2 do 2,5 milimola na litar. Da bi se ovako striktna kontrola kalcijuma održala, potrebno je učešće paratiroidnog hormona, vitamina D i kalcitonina. Ovi hormoni regulišu transport kalcijuma u kostima, bubrezima i digestivnom traktu, a glavnu ulogu ima paratiroidni hormon koji zadržava kalcijum u crevima i u kanalićima, tubularnim kanalićima bubrega. Kalcijum se u cirkulaciji nalazi u slobodnoj formi, tada kažemo da je to ionizovana forma kalcijuma, 50% ukupnog, dok je vezan za albumin 40% i u kompleksu sa fosforom i citratom 10%. Kada sumnjamo da pacijent ima hipokalcemiju, treba meriti nivo ionizovanog kalcijuma. Naravno, postoje i forme pomoću kojih možemo da isključimo učešće albumina i da na neki način korigujemo pravu koncentraciju kalcijuma u krvi, ali većina laboratorija danas radi ionizovani kalcijum. Šta je to hipoparatiroidizam? Oboljenje koje se karakteriše smanjenom sekrecijom paratiroidnog hormona. Deficit ovog hormona uzrokuje hipokalcemiju, hiperfosfatemiju, što rezultuje povećanom neuromišićnom iritabilnošću, koja se opet manifestuje mišićnim spazmima, grčevima mišića, tetanijama, što je veoma opasno recimo kod mišića međurebarnim ili mišićima larinksa. Također su moguće i bolovi u mišićima kod pacijenata sa hipoparatiroidizmom. Epidemiologija hipoparatiroidizma. Prevalenca je oko 24 do 37 osoba na 100.000 ljudi godišnje. Ovo su podaci Sjedinjenih Američkih Država. U našem regionu ne postoje podaci o epidemiologiji hipoparatiroidizma. Bolest je retka i odelenja kao što su endokrinološka, neurološka, psihijatrijska najčešće imaju pacijente sa ovim poremećajima. Tako da se veoma često i ne misli na ovaj poremećaj, pa ostaje naravno dijagnoza neprepoznata. Najčešći uzrok hipoparatiroidizma je tireoidektomija, odnosno operacija štitne žlezde. Najčešće to bude zbog strume, zbog Gravesove bolesti, nodusa, karcinoma, štitne žleze i zbog drugih operacija vrata kada se prilikom te intervencije skloni jedna ili sve četiri paratiroidne žlezde. One se nalaze priljubljene uz samu štitastu žlezu, tako da i male su veličine nekog milimetara do 1 cm, tako da one bivaju vrlo lako povređene prilikom operacije ili uklonjene. Kada govorimo o etiologiji hipoparatiroidizma, razmatramo kongenitalne uzroke i razmatramo stečene uzroke. Paratiroidne žlezde, kada nisu prisutne na rođenju ili ne funkcionišu, kažemo da je u pitanju kongenitalni uzrok. Jedan od takvih sindroma je Dijorge sindrom, u kome postoji embrionalni defekt u formiranju trećeg i petog bronhijalnog špaga, kada dolazi ujedno i do agenezije tiroidnih žlezda sa aplazijom timusa, nekim anomalijama srca, anatomskim i imunodeficijencije. Ono što se češće viđa na odeljenjima endokrinologije je poliglandularni sindrom tipa 1,
u čijoj osnovi leži autoimuni proces koji vodi destrukciji paratiroidnih žlezda, a slično se dešava i sa nadbubrezima, tako da imamo posljedičnu Addisonovu bolest ili primarni hipokorticizam, i ovi pacijenti imaju i mukokutanu kandidijazu. Tako da ovaj trijas je karakterističan za poliglandularni sindrom tipa 1. Koji bi to bili stečeni razlozi hipoparatiroidizma? Operativno uklanjanje paratiroidnih žlezda, pomenuta operacija štitnjače, kada neiskusan hirurg greškom ukloni paratiroidne žlezde. Veoma se često dešava da prilikom uklanjanja paratiroidnih žlezde dolazi do povrede nervus rekurensa prilikom operacije, tako da ovi pacijenti ne samo da imaju hipokalcemiju posle operacije, već imaju i promuklost ili čak nemogućnost govora zbog povrede rekurensa. Nakon operacije adenoma paratiroidne žlezde također može da se razvije hipoparatiroidizam zbog toga što ako imamo adenom paratiroidne žlezde, tada se parat hormon luči u visokim koncentracijama i on suprimira ostale tri žlezde, one bivaju neaktivne. Kada se ukloni adenom, ove suprimirane žlezde nemaju dovoljno vremena da povrate svoju funkciju i tada je osoba praktično u funkcionalnom hipoparatiroidizmu. Zašto tada nastupa hipokalcemija? Zbog kosti koje su bile najčešće godinama pod dejstvom visokih doza paratiroidnog hormona i znači iz njih je kalcijum stalno mobilisan u krvotok, one ostaju prazne posle operacije adenoma paratiroidne žlezde i povuku kalcijum iz seruma. I na taj način, povlačeći ga, tako kažemo, sindrom gladnih kostiju, ostane vrlo malo kalcijuma u serumu i nastupa hipokalcemija, često akutno, vrlo dramatična, koja mora da se rešava visokim intravenskim dozama kalcijuma. Ustečene uzroke hipokalcemije, odnosno hipoparatiroidizma, spada i radijacije vrata, zračenje vrata zbog terapije raznih maligniteta, recimo maligniteti ždrela, zatim primjena radioaktivnog joda za lečenje Gravesove bolesti. Infiltrativne bolesti paratiroidnih žlezda su ređe, hemohromatoza i Wilsonova bolest mogu biti uzročnici hipoparatiroidizma. U stečene uzroke spada još i hipomagnezemija, tako da uvek kada merimo nivo kalcijuma i fosfora, merimo i nivo serumskog magnezijuma. Nizak magnezijum suprimira produkciju paratiroidnog hormona ili uzrokuje rezistenciju na hormon. Zatim etilizam, u akutnoj intoksikaciji alkoholom moguće je tranzitorni hipoparatiroidizam, hronična respiratorna alkaloza vodi niskom kalcijumu, visokom fosforu, jer vodi smanjenoj renalnoj apsorpciji kalcijuma. Jedan od stečenih uzroka hipoparatiroidizma je i mutacija kalcijum sensing receptora. To je receptor koji se nalazi, pripada grupi G proteina, nalazi se u ćelijama paratiroidne žlezde i tubulima bubrega i on je jedan vrlo osjetljiv indikator nivoa kalcijuma, tako da ako postoji viši ili niži nivo kalcijuma, ovaj receptor se aktivira da bi održao normu kalcemiju. Ako postoji njegova mutacija, može da se desi i hipokalcemija, odnosno hipoparatiroidizam. Koja je klinička slika? Pomenuli smo neuromišićnu iritabilnost, tako da ovi pacijenti imaju trnjenje u prstima, šaka, stopala, usne podrhtavaju ili se nevoljno grče, tim grčevi u mišićima, nogu, stopalima, umor, slabost kod žena, bolni menstrualni ciklusi, zatim problemi sa kožom i kosom i noktima. Imamo suvu, perutavu
kožu, opadanje kose, lomljive nokte. Ovi pacijenti su često veoma depresivni, promenljivog raspoloženja, neurolabilni, sa glavoboljama, sa slabijom memorijom. To je jedan od razloga zašto se često od njih dijagnoza ne prepozna, već se posmatraju kao psihički labilne osobe, nalaze se veoma često i na odeljenjima psihijatrije ili se čak karakterišu kao hipohondri. Ranije dok kalcijum nije bio moguć da se izmeri serumski kalcijum u rutinskoj slici u laboratorijama, onda je nekako i prolazila ta hipokalcemija neprepoznata. Međutim, danas u setu laboratorijskih analiza sa kalijumom, natrijumom, glikemijom, azotnim materijama uvek treba uzeti kalcijum i fosfor i onda jednostavno ova dijagnoza neće ostati neprepoznata. Manifestacije hipokalcemije zavise u prvom redu od toga da li se radi o akutnoj ili hroničnoj hipokalcemiji. Kod akutne hipokalcemije imamo tu neuromišićnu razdražljivost koja se manifestuje parestezijama, trnjenjem u perifernim delovima tela, znači šake i stopala. U težim slučajevima moguće da dođe i do epileptičnog pražnjenja centralnog nervnog sistema ili spazma larinksa. Također u akutne manifestacije hipokalcemije spadaju kardiološki poremećaji koji se karakterišu ili QT intervalom koji je produžen, ventrikularnim aritmijama, a moguće su i moguće je pojava kongestivne srčane insuficijencije. Hronična hipokalcemija ima druge karakteristike i ona vodi kalcifikacijama bazalnih ganglija i ekstrapiramidnim poremećajima kao posljedica deponovanja kalcijuma u ovim strukturama mozga i pojave katarakte. Kada je hronična hipokalcemija udružena sa niskim vitaminom D i recimo hipofosfatemijom, može da dođe kod dece do rahitisa, odnosno i do osteomalacije, a kod starih osoba se javlja i snižena gustina kostiju, mineralna gustina, tako da mi merenjem putem DEXA metode, znači DEXA aparata, možemo da kod osoba sa hipokalcemijom, koja duže traje, koja je hronična, da vidimo da kost je krta i sklona frakturama. Kako ćemo da klinički potvrdimo hipokalcemiju? Nekada dok čekamo rezultate kalcijuma iz laboratorija ili ako pratimo pacijenta na substituciji koji je imao hipokalcemiju, ova dva znaka, kvostak i trusol, su nam korisni da brzu orijentaciju za screening da li je pacijent još uvijek u hipokalcemiji ili ne. Kvostakov znak se odnosi na, on se izvodi tako što se neurološkim čekićem ili zvonom stetoskopa, nekada ako nemamo ni jedno ni drugo, trebalo bi da imamo, lupne, odnosno perkutuje po temporomandibularnom zglobu. Kod osoba koje su normokalcemične neće doći do pomeranja lica, odnosno tog trzaja usne i nozdrve ka zvani koju perkutujemo, dok kod osoba sa hipokalcemijom vidimo kao na slici pomeranje ugla usana na tu stranu. Trusol znak podrazumeva da se manžetna za merenje krvnog pritiska stavi na nadlakticu i da se u njoj podigne pritisak do 20 mm živinog stuba više od sistolnog pritiska za tog pacijenta, recimo ako je sistolni pritisak 140, znači napumpamo manžetnu do 160 i više i čekamo da vidimo šta će se dogoditi. Kod osoba sa normokalcemijom doći će do trnjenja u šaci, u podlaktici, neprijatnosti i ništa drugo, dok će kod osoba sa hipokalcemijom
da dođe do grčenja šake u položaju kao na slici i to nazivamo akušerska šaka. Znači, vrlo dva jednostavna klinička znaka, a mogu dosta da nam pomognu da li je, recimo, pacijent izašao iz hipokalcemije. Biohemijska dijagnoza ovog oboljenja se postavlja na osnovu niskog kalcijuma, kaže, merit ćemo ionizovanje, ako je i ukupan nizak, još je i to parametar više za dijagnozu, visok serumski fosfor i merenje paratiroidnog hormona, koje nije uvek moguće jer ne raspolažu sve laboratorije za merenje, ne raspolažu aparaturom za merenje ovog hormona. Diferencijalna dijagnoza hipokalcemije vršimo je u odnosu na deficit vitamina D. Naime, u hipoparatiroidizmu kalcijum je nizak kod oba oboljenja. Paratiroidni hormon je nizak samo u hipoparatiroidizmu, dok je povećan u deficitu vitamina D. Fosfor u obrnutom smislu, znači povećan je u hipoparatiroidizmu, snižen u deficitu vitamina D i sam vitamin D je normalan kod hipoparatiroidizma. Koji su to faktori rizika za nastanak hipoparatiroidizma? Anamneza je jako važna. Znači, nedavna resekcija vrata, ne mora biti i nedavna, ali uglavnom ako imamo resekcije vrata u smislu operacije štitnjače ili radijacije vrata, treba da ukaže na mogućnost da je funkcija parštitnih žlezda oštećena. Zatim, pacijenta uvijek treba pitati za porodičnu anamnezu u smislu hipoparatiroidizma. I također, zbog prisustva autoimune osnove za neke forme hipoparatiroidizma, treba pitati pacijenta da li neko u porodici imao Addisonovu bolest ili sam pacijent da li je imao ili ima primarni hipokorticizam. Koje su komplikacije ovog oboljenja? U reverzibilne komplikacije spadaju one koje se rešavaju primjenom kalcijuma i vitamina D. Znači, substitucijom, nadoknadom ova dva elementa doći će do povlačenja sljedećih tegoba komplikacija. Znači, tu spadaju tetanija, rekli smo da su to spazmi, grčevi šake, lica, vrata i ruku. Bitno je naravno lokalizacije, jer ako zahvate vrat i interkostalne mišiće, otežamo i disanje. Zatim parestezije, njima nazivamo senzorne simptome, strujanja i trnjenja i bockanja u perifernim delovima tela. Kada govorimo o trnjenju, također jezik često ima taj neprijatan osjećaj strujanja i recimo kod hipokalcemije on može i da podrhtava. Zatim, u reverzibilne teže komplikacije spadaju konvulzije, gubitak svesti u smislu epileptičnog napada, grand mal, smanjena bubrežna funkcija, srčane aritmije, također mogu da budu reverzibilno rešene, znači sa primjenom kalcijuma i vitamina D. Kako ćemo da lečimo hipoparatiroidizam? Pa ne postoji specifična terapija, već se simptomatski rešava, znači nadoknađujemo kalcijum i nadoknađujemo kalcitriol koji je aktivni oblik vitamina D. Mi ćemo rešiti sa primjenom kalcijuma i kalcitriola hipokalcemiju, međutim nećemo rešiti smanjen metabolizam kosti i smanjenjem koštane gustine i nećemo smanjiti, odnosno popraviti tularnu reabsorpciju kalcijuma. Primjena kalcijuma i kalcitriola će normalizovati kalcijum. Vidjet ćemo da je cilj preko donje granice normale da kalcijum stigne. Međutim, mi možemo sa primjenom kalcijuma i kalcitriola da napravimo neželjeni efekat u smislu povećanog rizika od ektopičnih kalcifikacija mozga
krvnih sudova, bubrega i samim tim oštećenje ovih organa. Obzirom na tegobe koje pacijenti imaju sa hipoparatiroidizmom, kvalitet njihovog života je ono što je oštećeno i sa postizanjem normokalcemije se samo delimično može rešiti i ovaj aspekt oboljenja, jer većina pacijenata sa hipoparatiroidizmom i nakon zadovoljavajuće kalcemije imaju tegobe u smislu depresivnog raspoloženja, nezadovoljstva, glavobolja i sl. Znači, cilj lečenja je da nivo kalcijuma bude iznad donje granice normale. Najčešće se daju za hroničnu primjenu tablete kalcijuma. To su visoke doze kalcijuma, 1 do 2 grama kalcijum karbonata dnevno. Ako imamo izražene simptome, znači tetaniju, grčeve, da pacijent otežano diše, da znači je jedna akutna slika hipokalcemije, kao recimo kod one forme sindroma gladnih kostiju, kada mi posle operacije vidimo pacijente posle operacije adenoma paratiroid glezde u teškoj hipokalcemiji, mi tada primenjujemo kalcijum glukonat 10% u infuziji, dajemo 1 do 2 ampule od 10 mililitara. Lako je zapamtiti, 10 mililitara, 10% kalcijum glukonat i infuzija koja traje 10 minuta, znači 30. Zatim vitamin D je potrebno nadoknaditi, kalcitriol je aktivna forma i on se daje do 2 miligrama, mikrograma na dan, ali često su te doze i veće. Ranije studije i ranija praksa je ukazivala na veće doze od ove, ali mi danas primenjujemo tu do 2 mikrograma dnevno. Ovaj vitamin D će da poboljša apsorpciju kalcijuma i da eliminiše fosfor. U endokrinologiji postoji pravilo da se hormon koji nedostaje nadoknadi. Tako se pokušalo sa nadoknadom paratiroidnog hormona i studije koje se bave ovom problematikom su pokazale da kod značajnog broja pacijenata efekat se postiže, ali da još uvek nisu rezultati obećavajući, tako da nema rutinske primjene. Znači, u zavisnosti od dizajna studije, od pacijenata koji ulaze u studiju, ne može se baš sa sigurnošću zaključiti da je kod svih nadoknada PTH bila uspešna. Međutim, u Sjedinjenim Američkim Državama odobrena je primjena ovog hormona kod težih slučajeva kada standardno lečenje nije dalo rezultat. Prevenirat ćemo hipokalcemiju ishranom, znači primjena hrane bogate kalcijumom, to je zeleno povrće, cerealije, pomoranđe i izbjegavati gazirana pića, mesne prerađevine, znači želimo da smanjimo koncentraciju fosfora u serumu. Sada ćemo se obratiti na 3 slučaja sa hipoparatiroidizmom koje smo mi lečili na odeljenju neuroendokrinologije. Znači, bolesnica 68 godina upućena je od neurologa zbog latentne hipokalcemije, imala je kliničku sliku karakterističnu za hipokalcemiju, grčeve, trnjenje u rukama, nogama, podrhtavanje lica. Anamneza nam je pomogla, naravno, da postavimo sumnju da postoji hipoparatiroidizam. Ona je imala operaciju adenoma paratiroidne žlezde i polinodozne strume, tako da je vjerovatno tom intervencijom sklonjeno i sklonjene su paratiroidne žlezde. Također je imala i postoperativno oštećenje nervus rekurensa i hipokalcemiju. Merenjem koštane gustine, utvrđeno je da je koštana gustina značajno snižena i vidimo ovdje da je T-score ispod skoro minus 4 standardne devijacije. Pacijentkinji je primenjen osim tiroksina, pošto je sklonjena
cela švitasta žlezda, znači bila je tireoidektomija u pitanju. Pacijentkinje je primenjen kalcijum 3-2 grama i alfa D3, odnosno kalcitriol 2 mikrograma dnevno. Nakon izvesnog vremena došlo je, odnosno vrlo brzo je došlo do normalizacije kalcijuma. Vidimo da je kalcijum 2,27, setimo se da je rang normale od 2,2 do 2,5, tako da je naš cilj da kalcijum bude nešto preko donje granice postignut. Ona je sada hiperkalcemična i ono što smo još postigli posle izvesnog vremena je da je koštana gustina se popravila, vidimo krenula je sa minus 4, evo vidimo već da je u momentu ovog prikaza imala poboljšanje do minus 3 standardne devijacije te skor. Primjena kalcijuma i vitamina D u substituciji ima za posljedicu nagomilavanje kalcijuma u različitim organima, kao što su mozak, krvni sudovi i bubrezi. I kod ovog pacijenta, koji je također bio neurološki pacijent, imao glavobolje i neodređene neke neurološke ispade, utvrđeno je snimanjem putem skenera da postoje diskretne kalcifikacije bazalnih ganglija, što je objasnilo prirodu, odnosno etiologiju neurološkog poremećaja. Kod ovog pacijenta imamo opsežne kalcifikacije bazalnih ganglija, a radi se o dugotrajnom jatrogenom hipoparatiroidizmu. To je pacijent koji je imao pre skoro 40 godina parcijalnu tireoidektomiju, posle koje je došlo do razvoja i hipoparatiroidizma, znači uklonjene su paratiroidne žlezde i pacijent je godinama bio na substituciji kalcijumom, što je rezultovalo masivnim kalcifikacijama bazalnih ganglija. Jedna veća studija se bavila kvalitetom života, za koji smo pomenuli da je oštećen, odnosno da je snižen, kod ovih pacijenata i ta studija je sprovedena na, vidimo, velikom broju pacijenata, 387, znači to je multicentrična studija, gde su praćeni fizički, kognitivni i emocionalni simptomi ovih pacijenata. U fizičke simptome vidimo da su u pitanju bili grčevi, bolovi u mišićima, umor, kognitivni simptomi, često su to depresivna raspoloženja, mentalna letargija, odnosno slabije kognitivne funkcije u smislu pamćenja, rasuđivanja, donošenja odluka, emocionalna nestabilnost i vidimo prema intenzitetu simptoma da su teški simptomi bili nekako 30% pacijenata. Sve ovo govori da ovi pacijenti u stvari ne mogu da funkcionišu adekvatno u svakodnevnom životu, čak i kada se postigne normokalcemija, a komorbiditeti su postojali kod 2/3 pacijenata u smislu aritmije i nefrolitijaze. U zaključku, budućnost lečenja ovog oboljenja, hipoparatiroidizma, bi trebalo da bude adekvatna nadoknada paratiroidnog hormona, tako da su dalja istraživanja na ovom polju neophodna. Ona koja su do sada sprovedena su samo delimično ohrabrujuće. Hvala na pažnju.